traje rat. Treba dati sve od sebe za pobjedu islama. Sad se traži od nas ta velika žrtva. Ne smijemo je žaliti. Sad je vrijeme da ta žrtva bude prinesena i bit će primljena od Allaha dželešanu. Ne smijemo propustiti ovu priliku. Ne smijemo ispuštati oružje iz ruku. Nijednog trenutka sve dok ne stigne Allahova pomoć i konačna pobjeda. Toliko je izginulo naših junaka. Kad dođemo na njihove mezarove, pa im liku učinjem, pitamo se, draga djeco, zašto ste se borili? Zašto ste ginuli? Ginuli ste za islam. A drugi bi htjeli da vaše žrtve iskoriste, a na njima izgrađuju svoju vlast. Ne smijemo to dopustiti. Ti su se borci borili za islam. Oni su naši šehidi i ponos naše vojske. Draga djeco, vi, naši današnji živi junaci i buduće gazije, borite se samo za islam. Bela temutunne illa ve entum muslimun. I nemojte dozvoliti da umrete nikako drugčije, nego samo kao muslimani, mumini sa imanom u srcu. Ovaj rat je ispit naše zrelosti i svijesti. Ujedno je ovaj rat i jedan veliki Allahov nimet da se rastavi istina od laži, da se vidi ko je mumin, a ko je kafir i ko je munafik. Sve nam se to otkriva pred našim očima. To je Allahov nimet, da se istina vidi. Hvala Allahu dželešanu na njegovim nimetima. Da nam Allah dželešanu dadne snage da izdržimo i da uz njegovu pomoć dođemo do pobjede. Amin. ألا إن أحسن الكلام ملكك اللسان كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك
اللهم إنا عبيدك لهم عبيدك نناصينا ونناصيهم بيدك اللهم اهزمهم فانصرنا عليهم اللهم يا مجيب السائلين ويا ولي المظلومين اهلك الظالمين بالظالمين واجعلنا بينهم سالمين بحرمة نبيك الأمين اللهم ألف بين قلوب المؤمنين كما ألفت بين قلوب أصحاب نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم ارفع عبدك وغضبك عنا اللهم يا محبب الحب والأحوال حب الحال على أحسن الحال واجعل اللهم يا مولانا هذا البلد آمنا مطمئنا رخيا سخيا محروسا